Krhka djevojčica snažnog glasa koja je predodređena da se bavi muzikom moglo bi se ukratko reći za Zvorničanku Anu Spasojević koja se upravo vratila iz Sombora gdje je na dječjem muzičkom festivalu Šareni vokali u nimalo lakoj konkurenciji osvojila prvo mjesto. Prije tog nastupila je i na Đurđevdanskom festivalu u Banja Luci sa pjesmom Znam. Ova talentovana i muzikalna djevojčica učenica je 5. razreda osnovne škole Sveti Sava Zvornik i druga godina osnovne muzičke škole. Svira klavir i član je muzičkog hora. Nastupala sam na Đurđevdanskom festivalu i malo kompozitor i sada evo na Šarenim vokalima gdje sam osvojila prvu nagradu Grand Prix. I šta ti znači to priznanje? Pa to mi znači da sam dobar izvođač i bilo mi je super na festivalu, tako da... Koliko je još bilo učesnika, bila jaka konkurencija? Bila je veoma jaka konkurencija, bilo je 23 učesnika. Tu su bili učesnici sa Pinkove zvezdica, prve sezone i ove sad sezone, kao što su Darije Vračević, Milica Ilić i ostali učesnici. Koju si pjesmu pjevala? Pevala sam pjesmu Volite dok postojite. Anini drugovi u školi kao i sugrađani su obradovani njenim uspjehom jer je to ujedno i promocija škole i grada iz koga dolazi, a uskoro je očekuje nastup na dječjem festivalu u Podgorici. Sve sam čestitala, radovala sam se što sam osvojila prvo mjesto. Kao mala sam krenula na hor sa 7-8 godina i tu sam upoznala jednu nastavnicu koja se zove Alisa i ona me malo upućivala u pjevanje i govorila mi savjete. I šta ćeš biti još kad malo porasteš? Pa sve zavisi, ja se nadam da ću se baviti muzikom i pjevanjem. Nekako Ana, na koje god takmičenje ode, mi prosto i očekujemo neki uspjeh od nje. I tako se na kraju i dogodi, ona uvijek dođe sa bitnim i značajnim rezultatima. Ana je kod nas došla u hor da pjeva i odmah smo naravno njen talenat primijetili. Ja za Anu stvarno mogu da kažem da je stub našeg hora. Na nju nekako uvijek možemo da se oslonimo i kao na solistu, uvijek oduševi publiku, a trudi se i u grupnom pjevanju da da uvijek sve od sebe. Ana potiče iz porodice u kojoj, kako kaže, svi dobro pišu i pjevaju, pa i ona svoju budućnost vidi u umjetničkim vodama, radujući se svakom nastupu, a za naše gledaoce je otpjevala dio pobjedničke pjesme Volite dok postojite, pokazavši još jednom svoj neosporni muzički talenat. Svojom snagom carujte, al nepravdi odolite. Zagrljaj uvek darujte i dok postojite. Volite. Stavite i neka odjekne od eha svaki tren koji slavite.